da taman kad pomislim da se sistem urušio i da ne može biti lošiji od onoga što je, da je vođen na katastrofalan način, uvijek se iznenadim kada shvatim da uvijek može biti gore. Upravo to nam se dešava između onih vanrednih lokalnih izbora i ovih ponovljenih koji će biti 17. oktobra. I to je razlog zašto sam odlučio da opet budem dio liste Građanskog pokreta URA, jer je zaista naša partija pokazala i dokazala da radi sve drugačije od ostalih. Dokazani smo da partijski i lični interesi sigurno nikad neće biti prioritet u odnosu na ono što je potrebno gradu i državi Crnoj Gori i to ono čime se vodimo. Istina je, platili smo velike cijene takve politike koje vodimo. Mislim i na temeljni ugovor koji je potpisan, mislim i na borbu protiv organizovanog kriminala, mislim i na mnoge druge odluke koje smo donijeli hrabro i samo smo mi mogli da resemo i niko drugi nije imao hrabrosti za takve odluke. I iz tog razloga želim da pozovem građane Budve, da se otrijezne, da se osvijeste, da ne gledaju ko je Srbin, ko je Crnogorac, ko je Albanac, ko je Bošnjak, da ne glasaju po tim principima neke vjeroispovijesti, da glasaju za one koji zaista žele istinske i suštinske promjene, korenite promjene u našem gradu, a to je Građanski pokret URA, koja će sigurno raditi od posle 17. novembra sve drugačije.